Pozdrav svima, ne znam, za ove koji me ne znaju, moje ime je Mirza Nikolev, sankaš sam, reprezentativac Bosne i Hercegovine, 19 godina i ove sezone sam bio prva sezona da sam se takmičio sa seniorskom konkurencijom. Upravo sam se vratio sa svih trka, trening, sedmica, sezonu sam završio odlično, stvarno nisam se mogao nadati boljom sezonom. Ovo za mene je bilo neočekivani rezultati, u stvari kako za mene, tako i za mog trenera su bili neočekivani rezultati. Uspio sam se kvalifikovati na svih 9 trka svjetskog kupa, plus svjetskog prvenstva, a da uspio bude još veći, uspio sam se kvalifikovati na 4 super finala, kao što mi to nazivamo, gdje sam imao priliku da se sastanem sa 15 najbolje rangiranih sankaša svijeta. Evo ovom prilikom želim se i zahvaliti stvarno Olimpijskom komitetu, ne samo njima, i prijateljima, porodici koji su me podržali, koji prate moj put ka olimpijskim igrama, kako na ovim, tako i na narednim koje će pratiti. I volio bih da u budućnosti nadležna ministarstva, to je državna ministarstva i vijeće ministara malo trebalo bi da obezbijedi nama te neke uvjete, trebalo bi da ne moramo, hajde ovo će malo ružno zvučati, ali da moram da organizujemo humanitarnu akciju. Ja se stvarno zahvaljujem ljudima koji su organizovali te humanitarne akcije, odnosno donacije, da me podrže u mom cilju da prikupimo sredstva za sanke. Zahvaljujem se ovim putem Selmi Ajanović i Atifi Čufurović-Pip koji su organizovali akciju u Americi i naravno Saneli Klarić koja je organizovala i koja je prva pokrenula ovu akciju kod nas u Bosni i Hercegovini. Ta akcija evo za sada odlično traje, super je, skupilo se skoro, pa eto mogu reći više od pola potrebnih sredstava, a za dodatnu pomoć naravno obratio sam se prijateljima koji će me i naravno podržati iz Olimpijskog komiteta i na tom im isto veliko hvala. I ne znam više šta da vam kažem, eto, ova sezona je bila uzbudljiva, puna uspona, padova, ali sve u svemu jedno veliko iskustvo sam izvukao i ove godine odmah počinjem i sa takmičenjima i sa svim pripremama za narednu sezonu.